Dobroveče, poštovani slušalci. Moje ime je Milan Đukić, a vi slušate nedjeljni pregled DC radija. Emisija koja će vam u buduće donositi pregled najvažnijih vijesti koje su se desile u našem gradu. Početak sedmice su obilježile prve informacije o sastanku rukovodstva naše opštine na čelu sa načelnikom Simićem, sa predstavnikom ambasade Italije u BiH, Markom Zekinatom, na kome je istaknuta spremnost vlade Italije da realizuje dva projekta u našoj opštini. Prvi se odnosi na sanaciju odvojenog kanala u industrijskoj zoni, dok se drugi odnosi na kupovinu rashladnog centra za voće i povrće koji bi bio namijenjen većem broju proizvođača i koji bi bio instaliran u poljoprivrednoj zadruzi Agroposavina. Direktor zadruge Rajko Kulaga izrazio spremnost za učešće u projektu i naglasio da bi se na taj način mogla organizovati mini proizvodnja koja bi koristila svim članovima zadruge i brojnim kooperantima. Ukupna vrijednost ovih projekata je oko 120.000 evra. Predsjednik Skupštine opštine Derventa Jozo Barešić zakazao je 28. zasjedanje Skupštine opštine za 2. jun. Na dnevnom redu će se naći 18 tačaka, a poslije odborničkih pitanja u okviru aktuelnog časa odbornici će raspravljati o odlukama vezanim za građevinsko zemljište, izvršenje budžeta, a pred njima će se naći i niz informacija o privredi za 2014. godinu. Zbog velikih količina padavina došlo je do povećanja vodostaja rijeke Ukrajine prošlog utorka i srijede, ali osim zatvaranja ulice ispod Novog mosta i izlijevanja na Patkovači nije bilo veće opasnosti od poplava. U Prijedoru je održana konferencija pod nazivom Cjeloživotno učenje u funkciji zapošljavanja, na kojoj su učestvovali predsjednik i član Lokalnog savjeta za obrazovanje odraslih Dragan Pajić i Srđan Nović. Oni su na dvodnevnoj konferenciji na kojoj su učestvovali i predstavnici delegacije Europske unije u BiH, Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske i Vlade Republike Srpske predstavili komparativne prednosti naše opštine u privrednom potencijalu i obučenosti radnika u obućarskom i metalskom sektoru, te pogodnostima za potencijalne strane investitore. Održan je 4. raspjevani maj u organizaciji Centra za djecu i omladinu u razvoju Budućnost. Na ovom vokalnom takmičenju za mlade pjevače učestvovalo je 17 učenika starosti od 10 do 14 godina iz Doboja, Prnjavora, Teslića, Modriče, Šamca i grada domaćina. Prvo mjesto osvojila je Tea Stanković iz Dervente, drugo mjesto pripalo je Tijani Nišić iz Šamca, a treće Ani Marković iz Teslića. Još jedan dječji festival obilježio je sedmicu iza nas. Održan je 11. Međunarodni festival humora i dječjeg stvaralaštva koji već duže od jedne decenije organizuje Osnovna škola 19. april. Najviše pažnje privukle su kreacije koje su učenici pripremili sa svojim nastavnicima, tako da smo na svečanom defileu mogli vidjeti kostime Snježane i Patuljaka, saobraćajnih znakova, kosača, kokica, vesele družine, vila, čarobnjaka i sl. Nagradu za literarni rad dobio je Sanjin Vasiljević, učenik osnovne škole Petar Petrović Njegoš iz Banja Luke za pjesmu Put oko svijeta. Drugo mjesto pripalo je Lari Perić iz osnovne škole Vuk Karadžić za pjesmu Moje zelene patike, a treće mjesto je pripalo Filipu Beštiću iz osnovne škole Branko Ćopić za napisanu pjesmu Michael Jordan. Povelju Olja Milinković dobila je učenica Tina Tešanović iz osnovne škole Nikola Tesla iz Dervente za pjesmu Sunce. Najbolji likovni rad kod viših razreda imala je učenica 7. razreda Dajana Adžić iz osnovne škole Đorđe Panzalović iz Osinje, zatim učenica 7. razreda Sara Bogdan iz osnovne škole Nikola Tesla iz Dervente, a treće mjesto je osvojila učenica 6. razreda Nataša Vasić iz osnovne škole Todor Dokić iz Kalendarovaca. Kod nižih razreda pobjednik je Ana Paštar, učenica 4. razreda osnovne škole Vuk Karadžić iz Banja Luke, a drugo mjesto osvojio je grupni rad učenika Indijane Kosijer, Ivane Stanić i Davida Tepića iz osnovne škole Nikola Tesla iz Dervente. U ime lokalne zajednice manifestaciju je otvorio zamjenik načelnika Siniša Jeftić. Sigurno da opština Derventa i osnovna škola 19. april postaju prepoznatljivi po ovom festivalu, ovoj manifestaciji, jer se održava 11. put i opština podržava, znači, 11 godina ovu manifestaciju. Svakako da smo zadovoljni organizacijom i sve čestitke organizatorima, učesnicima,
svim kreatorima u ovoj manifestaciji. Značaj festivala je istakla i Elvira Miljić, direktor osnovne škole 19. april. Prije 11 godina kada je počela priča ovog festivala, bez lažne skromnosti želim naglasiti da tada nijedan grad u okruženju nije imao ovaj tip festivala, pa čak ni Banja Luka. Kasnije, vjerovatno, kao dobar recept su to mnogi prepisali, tako da mi danas imamo to uglavnom na području naše lokalne zajednice. Mislim da sam naziv festivala zaista zaslužuje to ime, Dječji osmijeh. Sekcija iz koje je sve poteklo je upravo ono što čini ovaj festival posebnim, jer ako mi danas imamo kao nagradu svega stotine i stotine dječjih osmijeha, zar nam treba veća vrijednost? Jedna od najvažnijih tema u gradu na Ukrajini ovih dana jeste licitacija za prodaju 104 poslovna prostora nekadašnjeg trgovinskog preduzeća Bosna, među kojima je i robna kuća u centru grada. Bivši radnici tvrde da su vlasnici 68% preduzeća i da im je u toku i nakon rata to vlasništvo oduzeto. Modna kreatorka iz Dervente Maja Knežević Birmančević, koja radi pod umjetničkim imenom Maja Knez, osvojila je priznanje za najboljeg mladog kreatora na modnoj manifestaciji Fashion Provocation u Beogradu. Ova talentovana modna kreatorka beogradskoj publici se predstavila svojom kolekcijom Seventh Seal, za koju je dobila pohvale i na proteklom Fashion Weeku u Sarajevu. Sport. U Lužanima je prošle nedjelje održano sekcijsko takmičenje u sportskom ribolovu u disciplini lov ribe udicom na plovak. Na takmičenju su učestvovale tri starosne kategorije, kadeti, juniori i seniori. Zlatne medalje osvojili su Miličić Dajana, Miličić Anđela, Đekić Dalibor, Čečevac Stefan i senior Zoran Dujković, koji je i predsjednik Lužanske ribolovačke sekcije. Uprkos kišnom danu, riba je zbog vremenskih uslova veoma slabo grizla, ističu iz sportskog ribolovnog društva Ukrina. Centralni sportski događaj nedjelje ipak je jučerašnji susret prve fudbalske lige Republike Srpske između domaćeg Tekstilca i Trebinskog Leotara, u kome su naši fudbaleri ubjedljivo slavili rezultatom 3:0 i time značajno umanjili šanse gostiju za plasman u Premier ligu BiH. Mrežu gostiju prvo je zatresao mladi Duspara fantastičnim udarcem u 38. minutu, potom Komlenović u 63. i na kraju Asanović u 72. minutu. Kako je Jobića u intervju za Derventa Cafe, trener krojača Bojan Magazin je izveo najjači sastav i nije time doveo u pitanje regularnost takmičenja, niti podlegao pritiscima. Iako je ovim raspletom najzadovoljniji novi lider Rudar iz Prijedora, naši fudbaleri su prvenstveno odigrali za sebe i za svoje vjerne navijače, koji su ispunili tribine do posljednjeg mjesta. Tekstilac je sada na diobi 4. mjesta, a u posljednjem kolu će gostovati u Foči. Čuli ste informacije koje su obilježile prethodnu sedmicu i slušajte nas ponovo iduće nedjelje u 20 časova. Doviđenja.